Pre riječima glasnogovornice Ministarstva vanjskih poslova Rusije, Moskva sada ima dokaze prikupljene na različitim lokacijama u Ukrajini, koji pokazuju da je vlada u Kijevu radila na programu razvoja biološkog oružja sa Sjedinjenim državama. Dodala je da to izaziva veliku zabrinutost u ruskoj vladi i da od Vašingtona žele odgovore. Ponovila je da cilj ruskih snaga nisu svrgavanje vlade u Kijevu niti okupacija Ukrajine, nego da je njihova misija eliminisati prijetnju koju predstavljaju pojedini ukrajinski elementi. Zanimljivo je da nije spomenula nedavno uvedene sankcije. Rusija je trenutno zemlja sa najviše sankcija na svijetu. Do jučer je uvedeno više od 6.000 sankcija ruskoj vladi i različitim pravnim licima, čime je Rusija premašila Iran, protiv kojeg ih je na snazi više od 3.600. A govorimo o samo desetak dana od početka invazije. Posljedice sankcija već osjećaju obični građani. Mnogi ne znaju šta dalje. Vrijednost rublje je na rekordno niskom nivou. Danas se za jedan američki dolar može dobiti 120 rubalja. Poređenja radi, u januaru je taj odnos bio 1:75. Više od 250 međunarodnih kompanija napustilo je Rusiju, a hiljade Rusa su bez posla. Vlada sada pokušava djelomično popuniti nastalu prazninu. Predsjednik Putin je odobrio paket ekonomskih poticaja, čiji je cilj olakšati teret običnim građanima koji su izgubili posao zbog sankcija. Moskovska berza je još zatvorena, rekordnih 10 dana. Trgovanje uopšte nema, uvedeno je ograničenje na podizanje novca sa računa u stranim valutama. Sada je moguće podići samo 10.000 dolara.